Da vidimo o čemu piše današnja dnevna štampa. Senka, dok ti ne izdvojiš naslov, evo malo o aktuelnom vodostaju o kom Večernje novosti pišu na strani broj 7. Dunav zakočio prevoz uglja i goriva. Uvoz goriva i uglja u Srbiju Dunavom je otežan, a na pojedinim tačkama i onemogućen zbog izuzetno niskog vodostaja. U Srbiji može da se plovi, ali je transport kroz Bugarsku obustavljen, a problematičan je i iz pravca Budimpešte. Kako stručnjaci objašnjavaju, u julu je smanjeno dopremanje derivata iz inostranstva, ali snabdevanje našeg tržišta nije ugroženo. Naftna industrija Srbije radi punim kapacitetom i plasira veće količine goriva već duže vreme. Osim toga, NIS ima operativne i strateške rezerve, tako da je za sada tržište mirno, to objašnjavaju sagovornici u današnjem izdanju Večernjih novosti. Da, evo, peta strana rubrika ekonomije današnjeg dnevnika. Najavljene su nova zapošljavanja i nova radna mesta. Dakle, u avgustu je najavljeno 9 ugovora o stranim ulaganjima. 3F Srbija ponovo investira u Pančevo i Novi Sad. Tokom ovog meseca trebalo bi u Srbiju da bude potpisano 9 novih ugovora vrednih 320 miliona evra koji će obezbediti 2.500 novih radnih mesta. Kako je precizirala ministarka privrede Anđelka Atanasković, ulaganja se odnose na Pančevo, Novi Sad, Vršac, Kragujevac, Čačak, Valjevo i Staru Pazovu. 3F će do kraja 2027. u Pančevu otvoriti 589 novih radnih mesta, investirati 238 miliona evra, dok će investicionim projektom u Novom Sadu zaposliti 370 radnika i do kraja 2025. uložiti preko 6,7 miliona evra. Dobre vesti, dakle, na polju investicija. Tu je i o istraživačkom centru u Novom Sadu, čije je otvaranje ozvaničeno prošle godine potpisivanjem ugovora sa NTP Novi Sad. Investicije u Belt, Neoplant, u Dijamant, na spisku najsvežih investicija je ulaganje Ekomeksa u izgradnju objekta za proizvodnju pržene kafe u Staroj Pazovi. Swiss Line tako će investirati u automatizaciju postojećih kapaciteta za proizvodnju čokolade u Vršcu i do kraja avgusta očekuje se zaključivanje novih ugovora o realizaciji investicionih projekta sa 4 ulagača, pa se tu spomenju iz prehrambene industrije Belt, Neoplanta, Dijamant, kao i automatizacija proizvodnog procesa u proizvodnji farmaceutskih proizvoda. Zaista na celoj strani ovaj tekst o investicijama i nabrajanje, da, definitivno sjajne vesti. Kad se već kod investicija i otvaranja novih radnih mesta, Nacionalna služba za zapošljavanje danas raspisuje javni poziv za treći ciklus programa Moja prva plata, konkursi za 10.000 mladih. NSZ raspisaće danas novi treći javni poziv. Iznosi naknade za nezaposlene koji će biti uključeni u taj projekat su povećeni. Tako će mladima sa stečenim srednjim obrazovanjem mesečno biti isplaćeno 25.000 umesto do sadašnjih 22. Nezaposleni sa završenim fakultetom dobijat će 30, što je 4.000 više u odnosu na novčanu podršku koja je u prethodnom ciklusu ovog programa iznosila 26.000 dinara. Ovo je omogućeno izmenjenom uredbom o podsticanju zapošljavanja mladih koju je vlada Srbije usvojila prošlog četvrtka. Država obezbeđuje finansijska sredstva koja se korisnicima uplaćuju preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Cilj programa je osposobljavanje za samostalni rad 10.000 mladih do navršenih 30 godina života koji su bez radnog iskustva, a koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Da, i evo, mi smo danas pričali o poljoprivredi, sada o stočarstvu i o tome da se treba ulagati i u tu granu poljoprivrede. Naša zemlja je posle 40 godina ponovo dobila mogućnost da plasira meso na tržište Saudijske Arabije, a to je Ministarstvo poljoprivrede ocenilo kao odličnu priliku za domaće uzgajivače, posebno sada kada cene hrane dostižu rekordne nivoe. Dnevnik se ovom temom bavi na strani 4, neophodno je obnavljanje stočnog fonda. Dakle, možemo da izvozimo, ali nemamo dovoljno mesa. Tu su dve mesne industrije iz Srema koje imaju dozvole za izvoz junećeg i govećeg mesa u Saudijsku Arabiju. Međutim, na to tržište za sada još nije realizovan izvoz, jer nije izvesno da će se to i desiti. Kako uzgajivači kažu, trenutno je stočni fond mali da bi se moglo izvoziti, pa je neophodno ulagati u taj sektor poljoprivrede. Dakle,
preka potreba je obnavljanje stočnog fonda. Pa i kad već imamo tržište na koje to možemo da plasiramo, evo malo čas je profesor Kiserović kada bio rekao da su senka ove jabuke namenjene za Dubaj. Odoše za Dubaj. Za Dubaj, za Englesku, pa zašto nekad izgledaju kao nacrtane, kao molovane jabuke. Kao molovane jabuke, da. I ova smaj, kao molovane jabuke.